Nisam planirala da se javim, ali mislim da je važno jer se dovodi u vezu stalno u kontekst, dakle, obaveza iz procesa pristupanja, jer Srbija je, ne zaboravite, pridružena država. Mi nismo u procesu pridruživanja, mi smo pridružena država od onog trenutka kada je sporazum o stabilizaciji i pridruživanju stupio na snagu. Mi smo u procesu pristupanja i vrlo često se dovodi u vezu sa našim i osnovne, čini mi se, interpretacija kroz medije i obaveze iz procesa pristupanja Evropskoj uniji. Međutim, ono što mislim da je jako važno da svi razumemo, ne postoji jedan model u oblasti uređenja i funkcionisanja pravosuđa sa kojim Srbija mora da se usaglasi. Postoje druge oblasti u procesu pristupanja koje su vrlo konkretno definisane i koje su deo takozvanog akikominotera, dakle zajedničkih postignuća Evropske unije i komunitarnog prava, ali dakle obaveze iz procesa, da kažem, reformi u oblasti vladavine prava, posebno pravosuđa, ne postoji jedan model. Postoji čitav niz različitih modela u evropskim državama, ali koje su u saglasju sa osnovnim demokratskim načelima i principima. I zbog toga nam je bila važna uloga savetodavna i konsultacijska, dakle, Saveta Evrope i Venecijanske komisije kao njenog, na kraju krajeva, važnog dela i referentnog tela. I u tom smislu su preporuke Venecijanske komisije od izuzetnog značaja. Dakle, one kažu da su ti amandmani u saglasju sa najboljim procedurama i praksama koje postoje u Evropskoj uniji. To ne znači da je to sve idealno. I upravo zbog toga, da bi taj sistem reformisani bio primenljiv u jednoj zemlji, u njenoj institucionalnoj strukturi, u njenoj političkoj kulturi, na kraju krajeva, bitna je primenljivost. I u tom smislu zaista mislim da je ovo što je premijerka i što su koleginica Popović rekla, vrlo važno da čujemo i drugo mišljenje dodatno, dakle, koje smo već i čuli, ali evo, ako ima ponovno nekog mišljenja, vrlo je važno jer su to zainteresovane javnosti. I te zainteresovane javnosti trebalo bi da ukažu da li će ovakva reforma sa njihovog stanovišta biti primenljiva, ali istovremeno da podsjetimo da su svi oni učestvovali već u svim krugovima konsultacija. Tako da, samo bih hvala da to razumemo. Dakle, ne idemo mi na usaglašavanje sa nekim postojećim modelom, već tražimo ono što je najbolje, što je u skladu sa najboljim praksama i da je zbog toga važna i ova javna debata koja će ići, kako je premijerka i rekla, dakle, i širom Srbije, na svim instancama i sa svim zainteresovanim stranama.